Dragi ljudi, Gospodin je uskrsnuo, sretan Uskrs. Čitanje Svetog Evanđelja po Ivanu. U prvi dan sedmice, vrlo rano, kad je još bila tama, dođe na grob Marija iz Magdale i opazi kamen dignut s groba. Tada otrča i dođe k Šimonu Petru i drugom učeniku, kojega Isus osobito ljubio. Pa im rekne, uzeli su Gospodina iz groba i ne znamo kamo su ga stavili. Nato izađe Petar s drugim učenikom, te se zaputiše na grob. Obojca su trčala, ali je drugi učenik brže trčao od Petra, pa prije došao na grob. On se nadviri i opazi plahtice gdje leže, ali ipak ne uđe unutra. U to stigne Šimon Petar za njim, te uđe u grob i vidje plahtice kako leže i ručnik što bijaše Isusu oko glave. Ručnik nije ležao skupa s plahticama, već napose smota na jednom mjestu. Tada uđe i drugi učenik, onaj što je prvi došao na grob, te vidje i povjerova. Jer još ne bijahu razumjeli pisma da je trebalo da Isus uskrsne od mrtvih. Hvala ti Isuse. Hvala ti Isuse. Hvala ti Isuse. Hvala ti učitelju. Hvala ti. Hvala ti. O, kolike li radosti, dragi ljudi, znati cijeli svojim bićem iznutra da smo stvoreni za nebo. O, kolike li radosti, dragi ljudi, znati da je naš kralj, naš gospodin i naš učitelj pobjedio jednom za svagda smrt. O, kolike li radosti, dragi moji ljudi, znati da imamo nekoga koji je stvoritelj cijeloga svemira, koji je podmetnuo svoja leđa i prolio svoju krv za naše spasenje. O, kolike li radosti da imamo nekoga koji nas je toliko ljubio da je dao život svoj za sve nas. O, dragi ljudi, kolike li radosti da imamo tog nekoga koji nas je toliko ljubio i koji je danas živ, koji je Emanuel, Bog s nama. O, kolike li radosti da je nas izabrao da mi budemo njegova djeca. O, kolike li radosti da je nama darovao najveći dar, dar nad svih darovima ovoga svijeta, a to je vjera. To je vjera, dragi moji ljudi. Želim vam sretan i blagoslovljen Uskrs. Želim da uskrsla svijeća gori, ne da tinja, nego da gori u vašim životima. Želim da vi budete zajedno sa mnom, zajedno sa tisućama drugih kršćana u našem društvu, oni koji svijetle, oni koji gore, oni koji izgaraju za Krista. Želim da vi budete zajedno sa mnom, sa tisućama naših svećenika, redovnika, redovnica, naših predobrih časnih sestara, naših hrabrih i predobrih biskupa, da budemo oni koji mijenjaju naše društvo na bolje. Znate kako? Počevši od sebe sama. O, kolike li milosti što nam je Bog dao da živimo u ovom vremenu velike kušnje. O, kolike li radosti da upravo u takvom jednom vremenu obilato smo pomazani milošću od ozgor. Dragi ljudi, ovaj Uskrs sigurno ćemo pamtiti dokle god budemo živi. I ne bojte se, bit će sve dobro. Neka uskrsli Gospodin donese mir, radost i pouzdanje u sve vaše obitelji, u sva vaša srca, gdje god vi bili. Svako dobro, sretan i blagoslovljen Uskrs.